Zdravstveni radnici i novinari prisustvuju uništavanju više od milion doza vakcina AstraZeneca kojima je istekao rok trajanja. Nigerija je u oktobru od razvijenih zemalja primila donaciju više od 2 miliona vakcina. Do novembra je prije nego što su iskorištene velikom broju doza istekao rok trajanja. Vlasti ističu kako su željeli svome narodu pokazati da vakcine kojima je istekao rok neće biti u upotrebi, nastojeći time podići povjerenje u program imunizacije. Iz Agencije za razvoj primarne zdravstvene zaštite kažu kako su vakcine nabavili u izuzetno teškim okolnostima, te da su se na ovaj korak odlučili kako bi zaštitili javnost. Ove smo vakcine prihvatili u atmosferi u kojoj, uprkos interesu i koncentrisanim naporima saveznih vlasti da ih nabave, a koje prije nekoliko mjeseci nisu bile dostupne na tržištu. Uglavnom je riječ o tome da su bogatije nacije počistile svoja skladišta. Nismo imali izbora nego ih prihvatiti, uprkos tome što im je isticao rok, jer želimo zaštititi svoje građane od COVID-19. Vlada je uložila napor da vakciniše što veći broj ljudi, uvela je i zabranu pristupa nekim institucijama i događajima za sve nevakcinisane, ali je sve to dalo ograničene rezultate. Vlasti kažu kako im je plan da do kraja naredne godine vakcinišu više od polovine stanovništva. Prema službenim podacima, vakcinisano je manje od 5% populacije ove zemlje u kojoj živi 200 miliona ljudi. Vlasti za širenje koronavirusa krive slab odziv stanovništva za vakcinaciju. U ovom centru za imunizaciju u glavnom gradu neki stanovnici pokušavaju uvjeriti druge da se vakcinišu. Vjerujem da je to najbolje što kao roditelj mogu učiniti, ne samo da poštujem COVID protokole, nego i da se vakcinišem. Države rade sve što mogu u borbi protiv širenja COVID-19. Znam mnoge koji su izgubili najbliže. Najbolje što mogu učiniti jeste da se vakcinišem. Okončali smo epidemiju polija jer smo se vakcinisali. Ovaj put pozivam ljude da urade isto. Bezbolno je. Nigerija posljednjih sedmica bilježi rekordan broj zaraženih. Zdravstveni radnici spremaju se za četvrti val. Imamo tri vrste vakcina, Pfizer, Modernu i AstraZeneca. Imamo dovoljno svih vakcina. Nema nestašice ni jednog proizvođača. U Nigeriji od početka pandemije prošle godine od COVID-19 umrlo 3000 ljudi, a više od 200 000 ljudi je zaraženo koronavirusom.